Policija, otvori! Kotor, Tivat, Herceg Novi, Bar, Podgorica, Bijelo Polje. Gradovi su u kojima su tokom zadnja dva mjeseca specijalci u cik zore kucali na vrata bezbjednosno interesantnih osoba. Pod posebnom pažnjom bili su pripadnici Kavačkog i Škaljarskog klana i članovi njihovih porodica. Većina je privedena zbog nedozvoljenog držanja oružja, nekima je određen i pritvor, ali među njima nema onih za koje se smatra da su vođe tih klanova. Član Skupštinskog odbora za bezbjednost iz DPS-a Obrad Mišo Stanišić ipak vjeruje da će se, zahvaljujući ovakvim akcijama, i najzvučnija imena iz svijeta kriminala uskoro naći za brave. Vjerujem u to da i u kriminalu postoji krupnih i sitnih riba, ali svi moraju da dođu pod udar zakona i da odgovaraju pred zakonima ove države. U to ne vjeruje bivši ministar unutrašnjih poslova iz opozicije Goran Danilović. Oni su u stvari samo dobili šansu da se prestroje, što bi se reklo, da se prilagode, da sad već bacaju mamce policiji, da namjerno ne mijenjaju mjesto prebivanja, da presele posao negdje na neko sigurnije mjesto. Oni inače imaju mnogo novca i vrlo često su ispred policije, korak ili dva. Ovako, kad im stalno radite jedno isto, ako ništa drugo, uslovnim refleksom bi se navikli da izbjegavaju takve akcije ili u tim akcijama budu hapšeni drugorazredni članovi organizovanih kriminalnih grupa, a oni prvorazredni rade posao. Pojačanim aktivnostima na terenu policija tvrdi da je tokom ove godine spriječila nekoliko likvidacija. Zato sa akcijama, smatra Stanišić, policija treba da nastavi i u narednom periodu. Za Danilovića je ključ saradnja policije i tužilaštva. Mislim da to i svi građani Crne Gore znaju i vide da akcije policije i Ministarstva unutrašnjih poslova daju rezultate, da su tim akcijama mnogi životi ispašeni. Ja sam uvjeren da s tim akcijama će i dalje nastaviti. Vidite i sami, nastavlja se sa ubistvima. Građani dobijaju prividnu sigurnost da je država krenula u borbu, ali ja sam ubijeđen da to tako ne ide. Radije bih bio da je neka tišina, pa i po par mjeseci, ali da je to vrijeme iskorišteno za prikupljanje dokaza. Službenici sektora kriminalističke policije od oktobra su uz podršku kolega iz SAJ-a i posebne jedinice policije izveli 16 akcija. Obavili su pretrese na više od 200 lokacija, tokom kojih su osim oružja i droge oduzeli i skupocjene automobile, mobilne telefone kao i brojna dokumenta, ali i novac za koji se smatra da potiče iz kriminalnih djela. Sve je proslijeđeno danilovgradskim vještacima na koje se čeka da saopšte da li je oduzeto oružje korišćeno u ratu Škaljaraca i Kavčana, koji je do sada odnio 20 života, a među kojima su bile i nevine žrtve.